Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Napadnuta ekipa TVN1 u Višegradu na skupu Ravnogoraca. Opozicija, građani i poslodavci protiv poskupljenja struje. Raste vodostaj Ibra i Južne Morave, službe u pripravnosti. 7. sabor kola srpskih sestara Republike Srpske u Prijedoru. Pokušaj atentata na Trumpa. U naredna 3 dana sve hladnije. Pripadnici Ravnogorskog pokreta su u okolini Višegrada napali ekipu N1. Ekipa N1 je oko 13:30 stigla u Draževinu gdje se u jednom šatoru održavao ručak povodom 70 godina od hapšenja vođe Ravnogorskog pokreta Dragoljuba Draže Mihajlovića. Po rečima reportera N1 Adise Ibrahimović, ekipa njihove televizije je prišla putu koji vodi do šatora u kojem su se nalazili mlađi momci u crnim odjelima i pripadnici Ravnogorskog pokreta. Pitali smo ih da nam daju izjave, na što su nas pitali odakle dolazimo i kada smo rekli da smo iz Sarajeva, kazali su kako ne mogu davati izjave. Stari gospodin je tada prišao te tražio legitimaciju. Pokazali smo lične karte i onda je rekao da ne možemo snimati. Kada smo pitali zašto, rekao je samo da jednostavno ne možemo. Nakon toga, kaže Ibrahimović, oni su se odmakli i drugi put su odlučili da snime par kadrova iz daljine. Napad se desio tako da nismo to ni primijetili. Pojavio se stariji čovjek visok 2 metra i zaletio se na snimatelja Alena i počeo ga udarati kamerom po glavi. Prišla sam i govorila i molila ga da to ne radi. Onda se okrenuo prema meni i počeo me udarati mikrofonom po glavi. Kada mu je ispao mikrofon, okrenuo se prema snimatelju i potrčao s njim. Prišao nam je i drugi, također stariji čovjek, i govorio strašne stvari. U to se uključila i jedna žena. No na sreću, kako je ispričala Adisa, spasili su ih momci iz Srbije. Momci iz Srbije su poletjeli prema nama i počeli da nas brane i da nas guraju od čovjeka i utrpali su nas u auto, nakon čega su počeli i drugi da dolaze. Napravili su nam prostor da odemo i kroz prozor su nam se izvinili i rekli da im je žao što se to desilo, da to nije stav njih i da je to djelo pojedinca i da to nikad ne bi uradili. Inspektor policije u Višegradu Nešo Kesić rekao je Srni da je obilježavanje 70 godina od hapšenja generala Dragoljuba Draže Mihajlovića, koje je održano danas u Draževini kod Višegrada, proteklo u dobroj atmosferi bez ikakvih incidenata. Kesić je rekao da je na ovom skupu bilo nekoliko različitih medija iz Republike Srpske i Federacije BiH i da niko od njih nije udaljen sa ovog mjesta, niti mu je zabranjeno snimanje. On je demantovao izvještaje medija koji su objavili da su članovi Ravnogorskog pokreta fizički napali ekipe federalne televizije i TVN1. Nešto ranije federalni mediji su prenijeli da je policija u Višegradu identifikovala i pronašla osobu koja je pokušala da oduzme kameru snimatelju televizije N1 iz Sarajeva. Identitet uhapšenog nije otkriven. Tijelo ženske osobe pronađeno je jutros u rijeci Krivaji u mjestu Đuništa, nedaleko od Olova, rekla je portparol MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona Aldina Ahmić. Istražitelji su na terenu i vrše istražne radnje, izjavila je Ahmićeva. Portal Kliks objavio je nezvanična saznanja da je riječ o 57-godišnjoj S. Kamenjašević. Nakon što je sinoć policijskoj stanici u Olovu prijavljen nestanak ove osobe, u jutarnjim satima organizovana je potraga i tijelo pronađeno u rijeci. Radi obdukcije tijelo je prebačeno u Zenicu. Više od 500 pripadnika Ravnogorskog pokreta Srbije, Crne Gore i Republike Srpske u Dobrunskoj rijeci kod Višegrada prisustvovalo je danas obilježavanju 70 godina od hapšenja generala Draže Mihajlovića i ubistva majora Dragiše Vasiljevića, poručnika Blagoja Kovača i kapetana Nikole Majstorovića, koja su izvršili pripadnici Odjeljenja za zaštitu naroda. Skup Ravnogoraca i njihovih simpatizera počeo je parastosom kod spomen obilježja u mjestu Undrulje, gdje je Draža Mihajlović uhapšen 13. marta 1946. godine. Arhimandrit Jovan Gardović je poslije parastosa istakao da na ovom mjestu treba da se podsjetimo Draženog zavjeta Srpstvu i Srbima.
skupljen tu da se posjetimo njegove ličnosti, njegove žrtve, njegove ljubavi i njegove vjere, je dan uoči hvatanja, juče, tako reći, prije 7 godina je se pričestio od strane Pruta Dobre Štrbačko. Parastos je održan i na grobovima Dražinih pratilaca i pred spomenikom Mihajloviću u porti hrama Svetog Nikole u Dobrunskoj Rijeci. Čuva Srbiju! Živa Srbija! Bog čuva Crnu Goru! Živa Crna Gora! Bog čuva otadžbinu Srpsku! Živa otadžbinu Srpska! Ravnogorci nikad nisu niti će odustati od svojih ciljeva, a jedan od njih je da se otkrije grob komandanta srpske vojske u otadžbini. Mi sve činimo preko naših ljudi, teško je da sinovi ubica priznaju da su im očevi ubice, a mi, sinovi tih žrtava komunističkog crvenog terora, spremni smo da na ovom mjestu, da na Ravnoj Gori, raširimo ruke i da se bratski izljubimo i da oprostimo taj zločin koji su njihovi preci počinili, jer nisu djeca kriva za grijehe roditelja. Naglo se širi ideja i nacionalni duh se budi u narodu, da mi, reći vam iskreno, ne možemo da postignemo da nove odbore formiramo i da ih ozvaničimo. Evo, juče je napravljen odbor u Kraljevo, isti dan smo trebali u Smederevskoj Palanci, pre neki dan u Užicu, pre tog u Zaječaru, i evo i ovdje smo došli u nekom većem broju i pored te krize koja je finansijska pre svega. Jer ovaj pokret se bavi prije svega čuvanjem tradicije srpskog vojnika, bavi se čovjekoljubljem, istinoljubljem. Okrenuli smo crkvi u potpunosti i Srpska pravoslavna crkva je nama vodilja. Smotru okupljenih ravnogoraca izvršio je vojvoda Slavko Aleksić iz istočnog Sarajeva, koji je rekao da je došlo konačno vrijeme rehabilitacije srpskih junaka i da istorija počinje da pravednike diže iz grobova. On je kategoričan da ravnogorci nikad neće odustati od otkrivanja Dražinog nepobusanog groba, da će ukazivati na otadžbinsko pamćenje, učiti djecu da pišu ćirilicom i da govore srpski. Aleksić je iz Dobrunske Rijeke pozvao Srbe u Republici Srpskoj da zaborave partijsku opredjeljenost, da se udruže i da žešće brane Republiku Srpsku i Srbiju. Regulatorna komisija za energetiku u Republici Srpskoj sutra će ponovo razmatrati poskupljenje struje. Ova najava naišla je na negodovanje javnosti u Srpskoj. Za građane ovo bi bio samo udar na i onako siromašne budžete, ali i za poslodavce koji navode da bi to uticalo na razvoj privrede. Partija demokratskog progresa ne isključuje borbu svim demokratskim sredstvima. PDP će se boriti svim demokratskim sredstvima protiv najavljenog poskupljenja električne energije u Republici Srpskoj, najavio je član predsjedništva ove stranke Zoran Talić, uključujući i poziv građanima i privrednicima da izađu i na ulice, ali i građansku neposlušnost. Ako je cilj Republike Srpske, odnosno vlade Republike Srpske, da još više ugrozi svoje stanovnike, onda su na dobrom putu. Ali ja mislim da oni trebaju da budu na putu izlaska s vlasti i da prepuste ljudima koji hoće da rade u interesu svojih građana. Neophodno je utvrditi, kako navodi Talić, ko je odgovoran za gubitke u Elektroprivredi Srpske, čija su gotovo sva preduzeća u prošloj godini poslovala sa finansijskim minusom i njihova ukupna dubioza koja iznosi 39,2 milijuna maraka. Pozvao je i vlast da odgovori na pitanje koliki su distributivni gubici na elektromreži. Mi tražimo sad od agencije, a boga mi od ove vladajuće strukture, jer on se izjasni da vladaju ovom agencijom, iako bi agencija treba da bude nezavisna, da nam kažu na osnovu kojih parametara oni žele da povećaju cijenu električne energije, da li su to parametri zato što su u 2014. godini preko 1000 ljudi zaposlili u samoj elektroprivredi, da li su to parametri što oni imaju ogroman broj nelegalnih priključaka koji nisu nijednog trenutka sankcionisali, da li su to parametri gubici u elektrodistributivnoj mreži ili je nešto to posrijedi drugo. Nezvanično cijena struje za domaćinstvo u Republici Srpskoj mogla bi biti veća za 5%. Građani ogorčeni pitaju zbog čega udar na njihove i onako siromašne budžete. To je nenormalno. Dokle? Ja ne znam dokle sam. Odluku treba stopirati bez daljnjega. Nema osnove za povećanje. Neka ide standard gore, neka se i povećava cijena. Ali standard stagnira i pada dole, a cijene idu gore. Čemu? Siromaštvo, prokletstvo. I ovako je preskupa, pa ne znam ako još to urade, odnosno kad potrošači to dozvole, to je baš ono
kranje šta bi. Poskupljenje struje negativno bi se odrazilo i na privrednu zajednicu Republike Srpske, saglasni su i Udruženju poslodavaca Srpske. Stav poslovne zajednice po pitanju poskupljenja električne energije je isti kao i prethodnih godina. Nema osnova za povećanje cijena električne energije i smatramo da treba prvo preispitati unutrašnje rezerve u sistemu elektroprivrede Republike Srpske. Ukoliko bi došlo do takvog povećanja cijene električne energije, smatramo da bi još jedna komparativna prednost naše ekonomije bila ugrožena. U elektroprivredi ne žele da govore o procentima, ali kažu da još postoje razlozi, tačnije da su zahtjevi termoelektrane Gacko i distributivni preduzeća i dalje opravdani. Ni ministar energetike Petar Đokice nije izjašnjavao procentima, kaže da je na regulatoru da donese odluku. Međutim, sa povećanjem struje u Srpskoj ne slažu se ni svi u vladajućoj koaliciji. DNS ovaj potez neće podržati. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović izrazio je danas uvjerenje da će BiH do godine dobiti kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji, a da će aktuelna vlast na nivou BiH održati stabilnost do kraja mandata. Čović je rekao da očekuje da će uskoro biti završena i popuna savjeta ministara BiH u kome nedostaju članovi iz SBB-a. On je za TV OBN naglasio da bez stabilne vlasti na nivou Bosne i Hercegovine ne bi bilo ni predaje aplikacije za članstvo BiH u Evropskoj uniji, čemu su prethodile brojne diplomatske aktivnosti. Direktori statističkih agencija u Bosni i Hercegovini sutra bi trebalo da se sastanu kako bi sagledali da li mogu biti riješena sporna pitanja u vezi sa obradom i objavljivanjem rezultata popisa stanovništva, rekla je direktor Republičkog zavoda za statistiku Radmila Čičković. Sastanak bi trebalo da bude održan sa početkom u 12 časova, odnosno prije održavanja sjednice Centralnog popisnog biroa, koja je zakazana sa početkom u 16 časova, rekla je Čičkovićeva ranije Srni. Na sjednici Centralnog popisnog biroa, koja je 9. marta održana u Sarajevu, nije postignut dogovor o jedinstvenom programu za obradu podataka popisa stanovništva Bosne i Hercegovine, a konačno rješenje trebalo bi da bude postignuto na sastanku sutra. Vodostaj rijeke Save na području Semberije u stagnaciji, odnosno blagom porastu, rijeke Drine u opadanju, dok su vodostaji manjih rijeka u granicama normale, saopšteno iz gradske uprave Bijeljina. S obzirom na to da su vodostaj rijeka Save i Drine i dalje veoma visoki i da se i narednih dana prognoziraju padavine, stanovništvo koje je naseljeno uz rijeke upozorava se da prati stanje radi blagovremenog preduzimanja mjera samozaštite, odnosno da ukloni materijalna dobra koja bi mogla biti zaplavljena. Nadležna odjeljenja i službe gradske uprave, profesionalne i hitne službe treba da budu u pripravnosti radi blagovremenog reagovanja u slučaju potrebe, navodi se u saopštenju. Vodostaji rijeka u Srbiji uglavnom stagniraju, a u blagom porastu su Zapadna i Južna Morava s pritokama Ibar, Toplica i Kolubara. Evakuisana je jedna porodica u Kosovskom Pomoravlju. U naredna 24 sata sve službe su u pripravnosti zbog najavljenih obilnih padavina. Pune se džakovi i ojačavaju bedemi. Vodostaj Južne Morave kod Đunisa u stalnom je porastu, od sinoć je premašio nivo vanredne odbrane od poplava. Sve rijeke na području Nišavskog okruga trenutno miruju. Toplica koja se juče izlila i poplavila 40 hektara oranica vratila se u korito. Trenutno kao vodostaj u opadanju, negdje oko 60 cm nivo vode opao. Očekamo novi talas, vidite s obzirom kako je vreme, tako da ćemo biti spremni. Dežurni smo neprestano. Svake godine, unazad 2-3 godine, nam preti stalna opasnost od vode. Jeste ovaj bedem napravljen. Mi sve što se i jedna kolica pesak da se stave nam vredi. I također i ovaj bedem, ali se bojimo da ne dođe posle ove kiše. Bojimo se da stvarno ne probije. U prethodnom periodu očišćena su i riječna korita, a u podizanje bedema uloženo je pola miliona dinara. Bedem koji je podignut kod Šarlinca odbranio je ovo područje u prvom naletu. Planira se ojačavanje bedema kako bi se odbranili od drugog udarnog talasa koji je najavljen u naredna 24 časa. Sve službe su u stanju pripravnosti. U slučaju da mora da dođe do evakuacije građana, to mesto je spremljeno i bit će ti građani koji su ugroženi, evakuisani u mesnoj zajednici Orljana. Snabdjevanje pijaćom vodom za sada nije ugroženo, a u Užičkom kraju nivo rijeka stagnira i sve ekipe su u pripravnosti.
U Jaklju kod Bajne Bašte se pokrenulo novo klizište koje je pokidalo dalekovodi bez struje, ostavilo oko 250 domaćinstava. Nedelju dana nakon izlivanja Pjelice na teritoriji opštine Lučani, koja je najviše štete napravila u mjesnoj zajednici Đerać i Dljin, otklanjaju se posljedice poplava. U posljednje tri decenije ovo je 14. izlivanje Pjelice. Ovo je više nepodnošljivo. Nama je jedini spas da nas isela odavde, mi drugog izlaza nemamo. Mi smo preumorni od ovih silnih poplava i od svega neprespavanih noći. Pod stresom smo svi više, ne znamo šta da radimo. Stvari sve propadaju, lomiješ to, prevrćeš, ne znam šta drugo da kažem. U iščekivanju povlačenja vode čiste se kanali, uklanjaju odroni i sređuju poplavljeni domovi. I dok nivo Bjelice do od jutro stagnira, mještani sa zemljom i strahom dočekuju svaku novu kišu. Strašno, strah, kiše, uvek strahuješ, u strahu uvek. Šta će biti dalje? Još uvek strahujemo od ovih kiša, od ovog ponovnog talasa, ali šta je tu je, mi ćemo se boriti da prekostanemo, da spasimo glavu i živote, a sve je drugo nadoknadivo. Već nedelju dana uz građane Lučana na terenu je i 90 pripadnika Vojske Srbije. Angažovani smo na pročišćavanju kuća i propusta koji su bili začepljeni za oticanje vode. I postigli smo dobre rezultate jer primećujem da je stanovništvo zadovoljno našim prisustvom i osjećaju sigurnost. Jučerašnji kratki predah od padavina zamijenili su oprez, povećan stepen pripravnosti i očavanje bedema. U Banja Luci je potpisan protokol o saradnji između Asocijacije kompozitora, muzičkih stvaralaca i Udruženja radnika u ugostiteljstvu i turizmu Republike Srpske. Protokol o saradnji dva udruženja rezultat je niza sastanaka na temu poštovanja prava autora muzičkih djela. Pored poštivanja autorskih prava, ovaj protokol trebao bi da dovede do efikasnijeg provođenja zakona o autorskim i srodnim pravima i zakona o kolektivnom ostvarivanju autorskog i srodnih prava na području Republike Srpske. Odnosno u interesu autora muzičkih dijela, ali i ugostitelja koji muzikom uljepšavaju ambijent u svojim objektima. S obzirom da je kategorija ugostitelja jedna od najznačajnijih za AMUS kao jedinu kolektivnu organizaciju za zaštitu prava muzičkih dijela u BiH, ovaj protokol je izuzetno važan za sve autore čija muzička dijela koriste ugostitelji na području Republike Srpske. Iskreno se nadam da je ovo samo početak i osnova za dalji razvoj i širenje svijesti o značaju i poštivanju autorskog prava, naravno ne ugrožavajući bilo koga. Želim da napomenem da svi ugostitelji u Republici Srpskoj žele da poštuju autorska prava, ali jednostavno neka tarifa koja je bila na snazi nije bila prihvatljiva za ugostiteljske radnike u Republici Srpskoj. Ugostitelji napominju da su se potpisivanjem ovog protokola aktivno uključili u rad o izradi nove tarife o kolektivnom ostvarenju autorskih prava, što do sada nije bio slučaj. U Prijedorskom hotelu održan je 7. sabor kola srpskih sestara Republike Srpske, Brčko distrikta i Federacije BiH, koji se sastojao iz dva dijela, radnog i kulturno-zabavnog. Na radnom dijelu 7. sabora kola srpskih sestara učestvovalo je 30 predsjednica kola iz cijele Bosne i Hercegovine, gdje su razmijenili iskustvo o načinu sticanja finansijskih sredstava za nesmetan rad kola. Djelovanje kola srpskih sestara u svakom slučaju je uglavnom, da kažem, identično, samo što je u ratu, naravno da je sve mnogo teže, obilazili su ranjenike, obilazili vojnike na ratištu, kasnije primali izbjeglice, a sad u ovo vrijeme pomažemo siromašnim, bolesnim porodicama sa više djece, porodicama sa djecom sa posebnim potrebama itd. Gledamo da ispoštujemo one značajne i glavne praznike u toku godine. To je Božić, Vaskrs, Materice, Svetog Savu. Kolo srpske sestara ima i svoju slavu. Mi slavimo pokrov Presvete Bogorodice, tad isto organizujemo i službu i narod koji se i naravno i počasti. Eto, kažem, to je... Tako da mi u Srebrenici, iako je teška situacija u svakom pogledu, a svaki naš pokret vezano za srpski rad je praćen pod jednom lupom i znakom pitanja. Jednom riječu, najteže nam pada to što mi živimo u sjeni potočara.
i svaki naš korak je znači mnogo teži nego u drugim mjestima, ali eto, hvala Bogu, mi rastemo, razvijamo se i naša omladina se vratila crkvi, naša crkva je puna, imamo i hor i dosta sveštenika imamo iz Srebrenice. Ministrica uprave lokalne samouprave Republike Srpske Lejla Rešić je rekla da Vlada Republike Srpske od 2012. godine svoga budžeta pomaže kolu srpskih sestara na nivou cijele Republike Srpske. I zaista imamo veliki odziv, dakle kola srpskih sestara iz Republike Srpske. Možda je to važno da naglasimo, ali dakle ono što je nama važno jeste da ono o čemu mi brinemo svojim programima kao vlada operativno, ove žene stižu. Dakle, one brinu onima o kojima socijalna zaštita ne može jer po zakonu i ne pripadaju. One brinu onima kojima je hrana potrebna. Dakle, o svima onima koji zaista nemoguće je da sistem dođe baš do svakog pojedinca u stanju socijalne potrebe. E, ove žene jesu tu da budu ta spona između pojedinca i sistema. Kolo srpskih sestara je organizacija civilnog društva koje prati vladu Republike Srpske i ono 2012. godine sa 100.000 maraka finansira 12 udruženja, a ove godine je predviđeno oko 70.000 maraka za razne projekte pomoći ugroženom stanovništvu u svim regijama preko kola srpskih sestara. Žene Tesličkog SDS-a danas su u Vitkovcima na domak Teslića organizovali druženje uz prezentaciju domaće kuhinje bez mesa. Gastronomski kutak upriličen je povodom početka Vaskršnjeg posta i Svjetskog dana bez mesa. Vrlo interesantna zabava za žene kojom je uz druženje cilj bio pokazati domaću kuhinju bez mesa, a sve povodom početka Vaskršnjeg posta i u susret Svjetskom danu bez mesa koji se obilježava 20. marta, okupila je žene članice Srpske demokratske stranke iz Vitkovaca, gdje je i upriličena zabava, te žarkovine i gornje radnje. U aktivu žena ističu da se uz redovne programske aktivnosti često organizuju slični događaji, smatrajući jako bitnim međusobno druženje i zbližavanje. Prvenstveno se bavimo humanitarnim radom, ali uvijek nađemo načina i mogućnosti za druženje sa našim članicama. Jedno takvo druženje smo organizovali danas ovdje u Vitkovcima, gdje obilježavamo dan bez mesa, ali i početak velikog Vaskršnjeg posta. Pa smo tom prilikom bile prisutne jutros na molitvi ovdje u crkvi u Vitkovcima, a ostatak druženja nastavljamo ovdje u domu. Šarenilo gastronomske ponude bez mesa pokazalo je prava umijeća vrijednih domaćica. Kažu da im je ovo prvi put da organizuju zabavu ovakvog tipa i s obzirom da je opravdala očekivanja, namjera je da se ista organizuje i sljedeće godine. Malo samo slatkih kiflica i to je to, malo pića sa drugarcom Slavovikom. I koliko je trebalo truda da se sve ovo pripremi? O, za mene nije puno, volim rad, volim kuvat. Kako je druženje? Dobro, super. Ovo je prvi put da organizujemo ovakav događaj, to je dan bez mesa, ali nadam se da ćemo svake godine da organizujemo u buduće. I šta vam je krajnji cilj bio? Krajnji cilj nam je bio da promovišemo zdravu prehranu. Ovoj zabavi žena prisustvovali su i prvi čovjek Tesličkog SDS-a Milan Miličević, kao i prva žena stranke Željka Kovačević-Miličević. Relativno toplo vrijeme u februaru i početkom marta u opštini Petrovo iskoristili su za izvođenje radova na uređenju centra mjesne zajednice Kakmuž. Na inicijativu Savjeta mjesne zajednice i osnovne škole Sveti Sava napravljen je parking prostor u neposrednoj blizini školskog objekta, a prostor u centru naselja dobio je novi, ljepši izgled. 14.500 maraka izdvojeno je iz budžeta opštine Petrovo za uređenje centra naselja Kakmuž. Riješen je nedostatak parking prostora i uređen prostor ispred ambulante porodične medicine, apoteke i mjesne zajednice. Radovi su završeni, mislim da je posve drugi izgled i funkcionalnije sad i prilazi, parking mjesta je više i na zadovoljstvo, da tako kažem, i moje i mještana mjesne zajednice Kakmuž. Također smo uradili jedan infrastrukturni projekat, to je izgradnja parkinga pored pomenutne osnovne škole. Također su sredstva bila predviđena u budžetu opštine u iznosu od 12.000 konvertibilnih maraka, ostalo još samo da se uradi asfaltiranje ovog parking prostora, što ćemo u toku ove godine završka da bude redovno krpljenje udarnih rupa na čitavoj opštini.
Za uređenje prostora posebno se založio Boško Jović, mještanin Kakmuža, koji nije žalio ni vrijeme ni trud da ova mjesna zajednica dobije centar kakav zaslužuje. Ovdje je prije bilo uzak pila, znači pacijent kad je došao mora je stati u blato, u baru i sve to, znači mora je imati čizme. Ljudi koji idu na dijalizu, znači kakav običaj treba da bude sve to, nije adekvatno. I prema tome niste mogli ni na nosilima pacijenta iznijeti. Od ovih stubića, ko što su ovdje, bili su i sa ove strane. Ne možete sniga očiti, ne možete ništa. I sad sam ja to dao, doveo Sinišu Tomića koji mi je mnogo pomogao, on je napravio i projekat i sve to. Odrađeno je, hvala svima koji su pomogli, ali koji su razumjeli. Što god se uradi u našoj mjesnoj zajednici, odnosno opštini, dobro dođe svim građanima. Za realizaciju ovog projekta posebno su zahvalni članovi tima porodične medicine u Kakmužu. Dobro, obzirom da je na području mjesne zajednice Kakmuž puno starih i bolesnih ljudi i 80% mojih pacijenata su pacijenti preko 60 godina, do sada su nailazili na blatnju. Prilaz jednostavno sa godinama je to postalo tako i ovim putem se želim zahvaliti načelniku opštine Petrovo i opštinskom vijeću Petrovo što su prepoznali našu potrebu za uređenim prilazom ambulanti jer samim tim pacijenti mogu bezbednije da dođu do nas na prilaz. Mjesna zajednica Kakmuž druga je po veličini u opštini Petrovo i prema preliminarnim rezultatima popisa stanovništva ima 1837 stanovnika u 676 domaćinstava. Automoto Savez Republike Srpske i Automoto Društvo Prnjavor održali su učenicima 3. i 4. razreda Centra srednjih škola Ivo Andrić i gimnazije predavanje na temu alkohol i mladi, čiji je cilj da se ukaže na problem vožnje pod utjecajem alkohola, posebno kod vozača početnika. Automoto Savez Republike Srpske već 16 godina na području Srpske sprovodi mnoge aktivnosti na povećanju saobraćajne bezbjednosti, kaže generalni sekretar ovog saveza Ranko Babić. U okviru jedne od tih aktivnosti angažovali su profesionalnog psihologa i osmislili predavanje za mlade koje realizuju sa Ministarstvom saobraćaja i veza Republike Srpske, MUP-om, Ministarstvom prosvjete i kulture, Agencijom za bezbjednost saobraćaja, lokalnim zajednicama i medijima. Godinama radimo sa najmlađim populacijama, počevši od djece u vrtiću, djece u osnovnim školama. Jedno vrijeme smo imali nedostatak rada zbog samih godina po najkritičnije kategorije učesnika kao pješaka pa i vozača mopeda, to su učenici od 9. razreda pa do 17. godine života kada oni polako počinju da se pripremaju za polaganje vozačkog ispita. On je naglasio da kod osoba pod utjecajem alkohola reakcije nisu dovoljno kvalitetne i Automoto Savez Republike Srpske upućuje apel svim budućim vozačima da kada voze ne piju, jer je kombinacija alkohol plus volan plus njihove godine u većini slučajeva ubitačna. Želimo u ovoj kampanji koju sada radimo ovdje u Prnjavoru da skrenemo posebnu pažnju na probleme koji se dešavaju kada vozilom upravlja pijani vozač. Imamo tu simulaciju, imamo posebne naočale koji simuliraju ponašanje ličnosti, odnosno osobe kada je pod utjecajem alkohola u zavisnosti od promila alkohola koji u sebi imaju. Na jedan veoma zanimljiv način želimo da im skrenemo pažnju kakve to opasnosti vrebaju. Direktor Centra srednjih škola Ivo Andrić u Prnjavoru Dragoslav Ninković kaže da je učenicima na kreativan način predstavljen projekat povećanja bezbjednosti u saobraćaju i da su mladi imali priliku da prošire svoje znanje, čime će u budućnosti, kada i sami budu vozači, moći doprinijeti smanjenju broja saobraćajnih nezgoda. Budući da je poznato da su srednjoškolci inače izuzetno rizična grupa zbog svoje mladosti, adolescencije i temperamenta u kome se nalaze, jednostavno i oni to shvataju tako da su došli da se uvjere još jedan puta u sve to i da prihvate ovu prezentaciju kao edukativnu i na taj način pomognu sebi kao učesnicima u saobraćaju. Prema podacima Automoto društva u Prnjavoru, na području ove opštine u 2015. godini registrovano je 288 saobraćajnih nezgoda, od čega su 92 sa posljedicama po lica i 6 sa smrtnim ishodom. U prepunoj sali Tesličkog bioskopa je promovisana knjiga Tesličanina Dušana Kuzmanovića pod naslovom Kuzmanovići.
Kako u samom naslovu knjige Kuzmanović stoji, radi se o klasičnom rodoslovu bratstva Kuzmanović, čiji je predak kao hajduk iz Vojvodine područje Tesličke opštine naselio prije više od dva vijeka, a danas, zahvaljujući njemu, ovo prezime je prisutno u svim zemljama bivše Jugoslavije pa i šire. Autor knjige Dušan Kuzmanović tvrdi da se za izradu ovog djela koristio matičnim i zemljišnim knjigama, ali i već objavljenom naučnom literaturom, posebno akademika Slavka Gavrilovića sa Novosadskog univerziteta. Sve iziskivalo mukotrpan trud i rad, tako da mu je čitava decenija trebala da knjiga dobije konačan sadržaj. Kroz prikupljanje građe za taj rodoslov prikupio sam toliko podataka da mi se činilo da je šteta da to onda ne pretočim u knjigu. Inače, na tom sam radio više od jedne decenije, jer to je zaista težak i mukotrpan rad i možda je neskromno reći, ali preporučio bi svakome, ako baš ne mora, da se lako ne upušta u taj posao, jer nekoliko puta dolaze se u situaciju da odustanem, ali opet shvatio sam da bi to bio bačen ogroman trud i tako na kraju mi je drago da sam uspio da privedem kraj. Inače, osim članova Bratstva Kuzmanovića, namijenjen je svakome onome ko voli zavičajnu istoriju. Recenzent Bogomir Đukić kaže da se ova knjiga može svrstati u red naučne literature, posebno u kontekstu istorijske nauke. Kaže da sadržaj govori više od rodoslova jednog bratstva, samim tim što oslikava značajan vremenski okvir istorije srpskog naroda, pri čemu svjedoči o njegovoj stradalničkoj sudbini. Kuzmo, mi njega nazivamo Kuzmo, znate, poznat po tome da on insistira na tačnosti, na potvrdljivosti, znate, na onim najvjerovatnijim, a ako nema podataka, on se služio podacima iz znate, arhive, muzeja, crkvenih knjiga i tako dalje, ali iz predaje. I tu predaju, tu priču, pripovjedanje, on je provjeravao u svem tome. Autor knjige Kuzmanović, Dušan Kuzmanović, zaposlen je u opštinskoj upravi u Tesliću, a značajan dio radnog vijeka proveo je radeći kao novinar. Osim ove knjige napisao je dvije monografije, jednu povodom 25 godina rada Tesličkog preduzeća 4. septembar, a drugu povodom 100-godišnjice drvne industrije Borja. U Republici Srpskoj danas je bilo prohladno i oblačno vrijeme, povremeno sa kišom, na planinama sa snijegom. Sutra i naredna tri dana se očekuje sve hladnije vrijeme. U Republici Srpskoj početkom naredne sedmice bit će hladno vrijeme za ovo doba godine, u nižim krajevima povremeno sa kišom, a višim sa snijegom, koji je u srijedu moguć i u nižim predjelima, dok se u četvrtka očekuje stabilizacija i toplije vrijeme. Sutra će biti hladno i oblačno vrijeme sa kišom povremeno, a u višim predjelima sa snijegom. Današnja temperatura se kretala od 6 do 11 stepeni, a sutra se očekuje između 4 i 10 stepeni. U utorak prohladno i pretežno suvo vrijeme uz promjenjivu oblačnost i temperaturu od 3 do 9 stepeni. U srijedu oblačno vrijeme zadržat će se tokom dana sa slabom i mjestimičnom kišom u nižim i snijegom u višim krajevima. Tokom noći padavine prestaju uz djelimično razvedravanje. Najviša temperatura iznosit će od 2 do 8 stepeni. I u četvrtak promjenljivo oblačno i suvo, na krajnjem zapadu oblačnije. Tokom dana malo toplije u odnosu na prethodne dane, dok će se maksimalna temperatura kretati od 7 do 12 stepeni Celzijusa. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Napadnuta ekipa TVN1 u Višegradu na skupu Ravnogoraca. Opozicija, građani i poslodavci protiv poskupljenja struje. Raste vodostaj Ibra i Južne Morave, službe u pripravnosti. Sedmi sabor kola srpskih sestara Republike Srpske u Prijedoru. Pokušaj atentata na Trumpa. U naredna tri dana sve hladnije. Gledali ste novosti, hvala na pažnji i ostanite uz naš program.